negujući tradicije antifašističkog nasljeđa Drugog svjetskog rata. Mi danas u miru ostvarujemo zajedničke ciljeve i uključujemo Srbiju u evropske integracije, čime stvaramo osnovu za realizaciju brojnih državnih i nacionalnih ciljeva. Samo ujedinjeni u veliku porodicu evropskih naroda i država možemo stvoriti sigurnu, stabilnu i izvesnu budućnost generacijama koje slede. Sa tom idejom i opredeljenjem verujem da nismo daleko od postavljenog cilja, kao i da sa realnim optimizmom možemo gledati u budućnost koja je pred nama. Dragi prijatelji, Kadinjača će uvijek biti simbol prkosa i odlučnosti srpskog naroda da pruži otpor višestruko nadmoćnim neprijatelju u trenutku kada je cela Evropa bila pokorena od strane nacista. Ta želja za slobodom i borbom protiv fašista i dalje je jaka, a pali borci radničkog bataljona predstavljaju div heroje naše otadžbine koji su dali svoje živote za slobodu i čast otačastva.